Građani žele da znaju mnogo više o Evropskoj uniji i mi moramo dati što više informacija jer se Srbija kreće ka tom putu. Istaknuto je na tribini Upoznajmo Evropsku uniju koju tokom ove godine Narodna biblioteka Dositej Obradović sprovodi u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Srbiji. U okviru projekta Upoznajmo Evropsku uniju, koji tokom ove godine Narodna biblioteka Dositej Obradović sprovodi u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Srbiji, istaknuto je da su teme vezane za Evropsku uniju i dalje veoma aktuelne. Ta vrsta saradnje se suštinski danas nekako šire predstavlja građanima Novog Pazara i okoline. Mislim da je bitno za građane Novog Pazara i za sve građane Srbije prosto da znaju šta je Evropska unija, jer Srbija je na putu eurointegracija i potrebno je da, pošto se to odnosi na njihove svakodnevne živote, znaju što više o EU. Osvrnućemo se na proces pregovora Srbije sa Evropskom unijom u ovom trenutku, dokle smo to stigli, šta nas još to očekuje i kakve su perspektive našeg pridruživanja Evropskoj uniji. Ovo je izuzetno značajan događaj, ali ne samo za Narodnu biblioteku Dositej Obradović, već je ovo izuzetno značajan događaj i za širu društvenu zajednicu i za ceo Novi Pazar. Po prvi put nešto što se događa samo u velikim centrima, u velikim gradovima, dolazi i u jednu manju, da kažem, lokalnu zajednicu. Cilj nam je da sve ono što je Evropska zajednica, Evropska unija, zapravo približimo građanima Novog Pazara i svim našim sugrađanima. Današnja sesija upoznavanja sa Evropskom unijom je više nego značajna i u pravom smislu govori u prilog, dakle, o tome da mi, znači, na praktičan način, znači, ostvarujemo u stvari osnovni naš moto koji smo ponavljali i tokom predizborne kampanje i kasnije, a to je ne samo odlazak u Evropu, nego dovođenje Evrope upravo kod nas. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović svi zainteresovani mogu naći publikacije vezane za Evropsku uniju.